أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: na prijašnjoj hudbi sam govorio u vezi ekspedicije Karad. Kao što sam već spomenuo, prije te ekspedicije, prije nego što je krenuo, poslanik je poslao neke ashabe prije njega prema tom mjestu i poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo prema tom mjestu s armijom. Zabilježeno je da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao s armijom, neprijatelji su pobjegli. A kad su muslimani došli u neprijateljski kamp, konj od Hazreti Ebu Katada je bio tu. Konj je bio ranjen. Jedan ashab je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, konj od Ebu Katada je ranjen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stao pored tog konja i ponovio 2 puta: neka, koliko si neprijatelja se kao suprotstavio u borbi. Onda poslije toga su krenuli prema mjestu gdje je se Ebu Katada borio. Ovo sam spomenuo na prijašnjoj hudbi. Oni su mislili da je Ebu Katada bio zamotan u platno. Kao neko je tu bio zamotan u platno. Jedan ashab je rekao: o Allahu poslaniče, izgleda da je Ebu Katada ubijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: neka Allahova milost na Ebu Katadu. Tako mi ono koji je meni poslao Ebu Katada goni neprijatelje. I on ponavlja kao stihove da da podršku njegovim vojnicima. Ebu Katada prenosi: armija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kao armija poslanika sallallahu alejhi ve sellem vidjela je mog konja da je ranjen i ugledala su tijelo koje je bilo zamotano u mom ogrtaču i oni su mislili da sam ja bio ubijen. Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su brzo krenuli i otvorili to platno i vidjeli su lice od Masada. Oba dvojica su rekli: Allah je najveći, i da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istinu. O Allahov poslaniče, ovo je Masada, rekli su. Onda su svi ashabi veličali Allah dželešanuhu. I onda vrlo kratko Ebu Katada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vodio neke kamile. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Katada, ti si uspio. Ebu Katada je poglavica vojnika. O Ebu Katada, neka te Allah blagoslovi. U drugom hadisu se zabilježava da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
neka ti Allah blagoslovi tvoju djecu i tvoje potomstvo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Katada, šta se desilo licu? Hazreti Ebu Katada je rekao, odgovorio sam, neka su moj otac i majka žrtvovani radi tebe. Pogođen sam bio sa strijela me pogodila. I rekao je, mislio sam da sam je izvadio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Katada, priđi bliže. Prišao sam poslaniku i on je polako izvadio tu strijelu i stavio je svoju pljuvačku po toj rani i stavio je svoju ruku preko moje rane. Hazreti Ebu Katada dalje prenosi: tako mi onoga koji ti je podario poslanstvo, osjećam se da uopšte nisam ni ranjen ni u prijašnjem se spominje da je Hazreti Ebu Katada sam izvadio tu strijelu, ali kako god možda moguće je da je ostao dio te strijele u licu koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvadio. U drugom hadisu se prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao Ebu Katadu, rekao je: o Allah, blagoslovi njegovu kosu i njegovo tijelo, kožu. I također da je rekao: uspio si. Hazreti Ebu Katada kaže: o Allahov poslaniče, ti si taj koji je uspio. Kad je Hazreti Ebu Katada preminuo, 70 godina imao, i rečeno je da je izgledao kao da mu je 15 godina, to jeste izgledao je vrlo mlad. U ovome Ebu Salma se spominje na sljedeći način. Hazreti Salma prenosi: ja sam išao za nevjernicima i kunem se onim koji je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisam mogao da ugledam više ashabe iza mene, niti bilo koga. Neprijatelji su došli prije mraka do izvora Zulkaret. Kada su pošli da piju vodu, oni su me primijetili i vidjeli su da idem za njima i onda su pobjegli od te vode. Onda je znači mrak pao. Kad sam vidio jednog od njih, strijelu sam ispalio na njega. Izutra sam ga također pogodio jednom strijelom, a sada opet sam bio uspješan. Neprijatelj je pobjegao, ostavio je 2 konja koja sam ja uzeo. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao i odveo sam te konje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U vezi toga, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao na Zulkadr, Hazreti Salma kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u vrijeme jacije namaza i tu je također postavili su kamp blizu gdje sam ja zaustavio neprijatelje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo i kamile i sve što sam znači ja zarobio od neprijatelja. Hazreti Bilal je zaklao jednu kamilu koju sam uzeo od neprijatelja i ispekao je jetru i grbu od kamile za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Sad bin Ubada radijallahu anhu je također poslao 10 ashaba sa hurmama i
tu na Zulkared su dali te hurme poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Selma radijallahu anhu prenosi, rekao sam poslaniku da sam otjerao nevjernike od vode, bili su žedni. I molim te pošalji me sa 100 vojnika da mogu ići za njima i da ih sve završim. Kad je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao mnogo da su mu se zubi također ukazali i rekao je: Selma, jel ti misliš da to možeš postići? Hazret Selma rekao je: tako mi onoga koji te je poslao mogu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kad ih stignete ili opkolite, opet pokaži milost. I to je arapski znači izreka da najbolji način je da se oprosti i da se okrutno ne ponašaju. To jeste, ako su oni već otišli, onda nema potrebe za njima ići i kao Hazret Salma u vezi ovoga prenosi izutra časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najbolji kao vojnik napadač je Ebu Katada, a od pješaka pješadije je Salma bin Akva je najbolji. Hazret Salma kaže da mu je poslanik dao ratnog plijena kao što bi dobio i konjanik, a i također vojnik koji nema znači konja, koji pješak. I također ga mu je dozvolio da on jaše iza poslanika na njegovoj kamenu. Još jedan hadis u vezi Hazret Salme sa ovog putovanja. Hazret Salma prenosi: dok smo stigli blizu Medine, kad smo stigli na povratku Ansarija, ashab koji je bio poznat da brzo trči ili hoda, rekao je: ima li ko će se trkati sa mnom do Medine? Nekoliko je puta ovo ponovio. Hazret Salma kaže: bio sam iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem na njegovoj kameli. Rekao sam tom Ensari: zar se ti ne bojiš ni jednog kao časnog čovjeka? Ensari je rekao: ne, samo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda sam rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, dozvoli mi da se trkam s njim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, ako želiš, možeš. I onda sam ja rekao toj osobi: hajde da se kao trkamo. On dalje kaže: ja sam počeo da trčim. Ispočetka sam bio 2-3 koraka iza njega. On je bio ispred mene zato što sam ja štedio svoju energiju. I onda sam ja požurio i prošao sam ispred njega i stavio sam kao ruku na njegova ramena i rekao: tako mi je Allah, pobjedio sam te. I on se nasmijao i rekao, taj Ensarija: mislim da je tačno to. I onda sam nastavio da trčim dok nisam došao do Medine. Zabilježeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u srijedu izutra. Ostao je jedan dan i jednu noć na Zulkared.
da ispita neprijateljstvo stanje i onda se vratio u Medinu u ponedjeljak, ovo koliko je ostao na ovom putovanju. I znači 5 noći je boravio izvan grada. Detalje šehida na ovoj znači ekspediciji su sljedeći. Od muslimana Muhriz bin Nadla je bio ubijen. Ibn Hišam, Ibn Vikas bin Muđeziz je također bio ubijen od muslimana. Hazreti Abu Dars sin je također bio ubijen prije borbe kada su ovi oteli kamile. Abdurrahman bin Ujejna, nevjernik, je bio ubijen. Hubej bin Ujejna također je bio ubijen. Mas'ada bin Hakama Fezari je bio ubijen. Ubad i njegov sin Amr su bili ubijeni. Spomenuto je prije da su neprijatelji zarobili suprugu od Ebu Zar. Oni su je znači zarobili, svezali i odveli je sa sobom. Jednu večer ona se odvezala i bile su tu kamile u tom kampu i ona je pokušala da znači se spasi, da uzmi jednu od njih, ali one su sve kao odbijale i pravile su problem za nju, ali kad je došla do jedne kamile koja je bila znači iz posjedstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ta kamila je bila vrlo mirna. Ona se popela na tu kamilu i pobjegla je. Kada su neprijatelji shvatili šta se je desilo, pokušali su da je uhvate, ali nisu uspjeli, ona je pobjegla. Prenosilac ovoga kaže da ova žena je rekla ako je Allah podari da može da pobjegne sa ovom kamelom, da će je kao žrtvovati. Kad je došla u Medinu, ljudi su govorili ovo je Udba, ime te kamile, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem kamila. Ona je govorila ja sam obećala Allahu ako mi pomogne ja ću znači žrtvovati ovu kamilu kao kurban. Poslije nekog razgovaranja otišli su ljudi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu u vezi ovoga, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hvaljen je Allah, kao teška je sudbina za ovu kamilu koja joj je pomogla da pobjegne. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio da takva obećanja, pogotovo nešto što mi ne posjedujemo, ne treba da se obećava, i onda je naredio ženi da ide svojoj kući. Sada ću da spominem još jednu ekspediciju, Aban bin Sejd prema Nađdu. U Muharremu se desilo 7. poslije hidžre. Džumadija Sani u 7. hidžreskoj se spominje na drugom mjestu da se desila ova ekspedicija. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb je rekao da se desilo u Muharremu 7. poslije hidžre. I ovo izgleda da je najtačniji datum. Prema hadisima, prije nego što su krenuli na Hajber, Hazreti Aban bin Sejd je poslan iz Medine prema Nađdu i krenuli su u Muharremu 7. poslije hidžre. Detalji u vezi Abana su sljedeći. Otac mu je bio poglavica u Kurešijama. Amar i Halid, njegova braća su već bili muslimani i oni su bili oni koji su se migrirali u Abesiniju. Ban se borio na strani nevjernika u toku Bedra. On je također dao zaštitu Hazreti Osmanu u toku ugovora na Hudejbi
kao plemensku zaštitu. Kad su Amar i Halid se vratili iz Abesinije, njih dvojica su pozvali Abana i tu su znači razgovarali. Aban je prihvatio islam. Jedan hadis prenosi da je Hazreti Aban prihvatio islam u vremenu između ugovora na Hudejbiji i borbe na Hajber. U vrijeme poslanikove smrti Aban je služio kao guverner u Bahreinu. Poslije toga je otišao kod Ebu Bekra i onda se premjestio u Siriju. U 13. godini posle migracije ubijen je. Prema nekoj drugoj prenošenju da je u 23. posle migracije preminuo u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Prije nego što je krenuo na Hajber, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ekspediciju prema Neđdu. Neđd je mjesto gdje ima dosta dolina i brda. Od Jemena se pruža do pustinja u Siriji i Iraku. I nalazi se 1200 metara iznad morskog nivoa i zato se zove Najd. Svaki put kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio iz Medine, neprijatelji bi imali zaista priliku da napadnu Medinu. Sada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije u Medini i pošto mnogi ashabi idu uz poslanika, nekoliko ljudi je ostalo u Medini. Ako oni to napadnu u Medinu tad, kao bila bi dobra prilika. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uvijek slao neke izviđače. I ova ekspedicija se spominje u Buhariju na sljedeći način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abana prema Nađdu kao vođu te grupe. Hazreti Ebu Hurajra prenosi radijallahu anhu da Aban vojska je došla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kad su oni osvojili Hajber i Ebu Hurajra prenosi pošto su oni stigli posle bitke na Hajberu. On je tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da oni ne dobiju nikakve nikakav ratni plijen koji oni su se zbog toga onda i kao proturječili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sjedni, o Aban, ja nisam dao tebi ratni plijen zato što nisi učestvovao u borbi. Još jedna ekspedicija koja se nalazi u knjigama historije, koja je vrlo poznata, jeste borba na Hajberu. Hajber je mjesto koje ima dosta zelenila, dosta izvora i u kojoj se najveći broj hurmi uzgaja u Arapskoj peninsuli. Jedna dolina koja se zove Katiba, u njoj se nalazi preko 40.000 stabala, hurminih stabala. 96 milja je udaljeno od Medine na sjeveru. I Jevreji su tu živjeli dugo godina i prema historijskim znači da su Izraelčani tu boravili od vremena Musa alejhi selama. I mnogi imaju još nekih historijskih detalja, ali svi tvrde da su dugo vremena tu živjeli. I tu bi Jevreji živjeli u velikim nekim tvrđavama koje su oni pravili. I vrlo je važno mjesto i do dan danas
Na Hibru jeziku Hajber znači tvrđava. Neka jevrejska plemena su se naselila u Medinu, ali jevrejska plemena na Hajberu su bili različiti. U Hajberu ta plemena su bila vrlo hrabra i bili su poznati za svoje znači borbene osobine i bili su više ujedinjeni nego druga plemena. Ali razlika koja nije postojala je njihovo neprijateljstvo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i islamu, da li to bili Jevreji iz Medine ili Hajbera. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek pokazivao lijepo ponašanje prema Jevrejima iz Medine i također su imali ugovore mira. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je uvijek opraštao i kad bi prekršili ugovore mira. Oni su također pokušali da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogo puta. Također su pomagali neprijateljima da napadnu Medinu i prekršavali su svoje ugovore koje su dali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I poslije ovoga njihova kazna je opet bila ublažena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sačuvao bi im njihove živote i imovinu, jedino što bi dobili kaznu da napuste Medinu. Da je poslanikova, ne daj Bože, na primjer, plan bio da im naškodi ili da bude nepravedan prema njima, onda nikada ne bi dozvolio Benu Kenka i Nezir da napuste Medinu. Benu Nezir koji su bili najbogatiji pleme u Medini, nikad im poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi dozvolio da znači odu sa svim svojim zlatom i imovinom, da je on želio njihovo bogatstvo. I mnogi Jevreji iz Medine su se naselili u Hajber i bilo bi normalno da su oni znači poslije takvog oproštaja se smirili, ali nažalost Hajber je postao znači epicentar gdje su oni planirali znači protiv islama sve spletke. Velika delegacija Jevreja iz Hajbera je otišla da se sastane sa Mekanlijama i sklapali su znači razne planove da se suprotstave islamu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad su se Mekanlije znači složili, onda su oni otišli i drugim plemenima da postignu isto. I onda su sakupili 15.000 armiju i napali su na Medinu. To je poznato kao borba kod Rava. I također Jevreji iz Hajbera su bili također ti koji su ovo isplanirali, ovu borbu. A sada su samo tražili znači priliku da završe muslimane. I također teška kazna koja je bila dodijeljena izdajnicima iz Benu Kurejza nije opametila Jevreje i nisu promijenili. I zbog toga da bi se uspostavio mir, ovo je bilo znači isplanirano da se suprotstave Hajberu. Ajet religija se drži časno radi Allaha i da nema nikakve prisile u vjeri. Ovo je između čovjeka i njegovog gospodara. Montgomery Watt, koji uvijek iznosi laži protiv islama i protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je zapisao u svojoj knjizi kao razlog zbog čega su muslimani napali Hajber je zbog toga što su ljudi iz Hajbera koristili svoje zlato ili imovinu da bi podstakli druge da napadaju muslimane. Alama ibn Sad kaže da se ta borba desila u Džemadil Ula u 7. hidžretskoj. Ibn Ukba i Alama ibn Isak
kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio sa Hudejbije u Zulhidža i boravio u Medini 20 noći i otišao je na Hajber u mjesecu Muharremu. U Sirat Hatama Nebin Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib je zabilježio da se to desilo u Muharremu i Saferu 7. hidžetskoj. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, otprilike 5 mjeseci poslije Hudejbije, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da istjera Jevreje iz Hajbera, jer su bili blizu Medine i gdje su oni razne znači spletke protiv muslimana planirali. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao sa 1600 ashaba. Neki historičari govore da se ovo desilo 5 mjeseci poslije Hudejbije i ovo je Muslim Maud također zabilježio u jednoj od knjiga. Kako god, više historičara i u više hadisa je zabilježeno da se desilo u Muharremu poslije ugovora na Hudejbiji i ovo je Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib spomenuo, Allah zna najbolje. Ugovor na Hudejbiji je bio velika pobjeda. Kur'an također je nazvao kao velika pobjeda. Kao što je spomenuto u Kur'anu, zaista smo vam podarili veliku pobjedu. Allah dželešanu je dao ovo obećanje kada su se vraćali sa Hudejbije prema Medini. Objavio je suru Al-Fatih. U toj suri, znači, pobjeda Hajbera je spomenuta na sljedeći način. Zaista Allah je bio zadovoljan vjernicima kada su dali ugovor ispod drveta i on je znao šta je u njihovim srcima i spustio je mir na njih i obećao im je pobjedu vrlo blizu i veliki ratni plijen da će dobiti. A Allah je veliki i mudri. Allah je vam obećao veliku nagradu i veliki ratni plijen da ćete uzeti i Allah vam je dao ovo unaprijed. Detalji pripreme armije i ko će ostati u Medini su sljedeći. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se spremao na Hajber, rekao je da će samo oni koji su bili na Hudejbiji ići uz njega. Prema jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, oni koji traže ili idu samo radi ratnog plijena, ne trebaju da idu s njim, samo oni koji su zaista iskreni u vezi džihada trebaju krenuti. Ibn Hišam kaže da je Numejla bin Abdullah bio postavljen Lesi kao glavni u Medini u odsustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema imamu Buhariju, Hazreti Sibab bin Urfeta je bio tad ostavljen u Medini. Lama ibn Sakin ibn Sad, korištenje velike zastave je bilo prvi put korišteno na tom pokretu Hajber. Prije toga male zastave su korištene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Ebu Bekru, Omeru i Hubab bin Munzir i Hazreti Sad bin Ubada su imali zastave. Zastava poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila crne boje i napravljena je od jednog šala od Hazreti Ajše radijallahu anha i zvala se Ukab. I Hubab bin Munzir ju je nosio. Prema drugom hadisu Hazreti Ali radijallahu anhu je nosio zastavu, ali mu je data na Hajberu. Jer nije mogao putovati uz poslanika tada, imao je nešto s očima, nije mogao da gleda, ali poslije je bio toliko uznemiren i krenuo je prema Hajberu i stigao je. Umi Selma radijallahu anha je bila uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovom putovanju. Prema drugom hadisu 6 ili 7 ženski ashaba je išlo na ovaj pokret.
dok drugi govore da je 20 žena bilo prisutno. Hazreti Umica Nana Slamija prenosi, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao krenuti na Hajber, otišla je i pitala je: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ako dozvoliš, ja bih željela da idem. Ja ću da čistim posude za vodu i da čuvam, znači, i da se brinem o bolesnim i ranjenim. Ona kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio. Isto tako iz Benu Gafar neke žene su došle poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekle: o Allahu poslaniče, želimo da i mi učestvujemo u borbi, da isto tako pomažu ranjenima i bilo kako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dozvolu i molio se za njih da im Allah podari blagoslove. Kada su ove vijesti raširile, Jevreji Medine su bili zabrinuti zbog znali su ako muslimani uđu u Hajber da je ista ih sudbina čeka kao druge Jevreje iz Medine, i tada, pošto su oni bili bogati, muslimani su često od njih pozajmljivali, i tada da bi pomogli Jevrejima na Hajberu, oni su tražili od muslimana da im se vraćaju ti dugovi, tako da bi ispriječili da idu u tu borbu. Hazret Ibn Abi Hadred prenosi da je on dugovao 4 dirhema ili 5 u Ebu Sahamu Jevreju, i on je tražio te pare od njega. Hazret Ibn Hadred je rekao: daj mi neko vrijeme, ja ću ti to vratiti kad se vratim s Hajbera, ako Bog da. Jer je Allah obećao njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će Hajber biti naš ratni plijen. Abu Šehem je bio ljutit i rekao: mislite li da borite se protiv ljudi iz Hajbera kao protiv beduina? Kunem se te vratom, tu ima 10.000 ratnika. Onda su oba dvojica otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ovo predkažu, iako je ovaj Jevrej otvoreno pokazivao svoju naklonjenu stranu prema Hajberu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu dao nikakvu kaznu ili nešto, iako je mogao. On je rekao ovom muslimanu da mu isplati taj dug. Musliman je rekao: tako mi onoga koji je tebe poslao s istinom, ne mogu da mu to isplatim trenutno. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kako god, moraš mu to isplatiti. Kaže, prodao je neke svoje odjeću i vratio je tom Jevreju, znači, svoj dug. Hazret Ibn Hazred u toku Hajbera je dobio, znači, ratni plijen. Jedna ženska zatvorenica koja je bila u rodu sa Ebu Šehem, i onda je on prodao nju njemu. Jevreji iz Medine su zaposlili nekog beduina da odnese vijesti Jevrejima na Hajberu i da se oni pripreme da musliman dolaze. Abdullah bin Ubej bin Salul, licemjer, on je tad također obavijestio Jevreje sa Hajbera. Poslao je pismo, u tom pismu je glasilo: Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dolazi prema vama. Pripremite se za odbranu i budite spremni da mu se suprotstavite, zaštitite svoje imovinu u tvrđavi. Vi ste veliki u broju, a Muhammedovi ljudi su vrlo, njih malo, i nemaju dovoljno oružja. Kada su Jevreji čuli da muslimani dolaze, oni su sklapali razne planove kako da se odbrane. Jedni su rekli da se brane iznutra te tvrđave i da će muslimani i ostaviti zbog toga što neće moći, znači, ući u njihovu tvrđavu. Ebu Zejneb, brat od jednog vrlo poznatog borca sa Hajbera, je rekao:
umjesto da se bore iznutra, znači te tvrđave, da ih sretnu muslimane na otvorenom polju. I rekao je da su Jevreji u Medini tu strategiju prvu probali, ali su i muslimani znači pobjedili. Ebu Zejneb predlog je bio odbijen i oni su rekli njihova tvrđava je mnogo bolja i veća od onih iz Medine. Salam bin Miškan, koji je bio komandant armije, je rekao da oni trebaju da napadnu Medinu i da se znači udruže sa svojim prijateljima iz Medine i završe kao muslimane. Mnogi su se znači ovome složili s ovim. Kinana bin Abi al-Hukejk, poglavica Hajbera, je ovo odbio. I on je rekao da Muhammed nikada neće kao usuditi se da njima priđe njihovo tvrđavi, da njihova tvrđava nije kao one u Jasrebu, u Medini. A kako god svi su se složili da pozovu plemena okolna da im pomognu. 14 ljudi kao na čelu sa Kinanom, poglavicom Hajbera, su krenuli na tu misiju i otišli su Banu Asad, Gatfan i govorili su da će im dati pola znači zarade godišnje da im pomognu. Benu Mora nisu se složili. Benu Asad, Benu Gatfan su odmah 1000 svojih vojnika dali mu i počeli se spremati da još 4000 im pomognu, pošalju na ispomoć. U svakom slučaju, ako Bog da, o ovom ću govoriti u budućnosti. A sada ću spomenuti neke preminule članove. Muhammed Ashraf Saheb je prva. Nedavno je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 3 kćeri i 6 sinova ostavlja iza sebe. Jedan sin, Kašif Džuvejd Saheb, je u Senegalu kao misionar i nacionalni predsjednik. I zbog toga nije mogao da dođe iz Senegala na očevu džanazu. Njegov sin koji je misionar piše: moj otac je bio vrlo jednostavna osoba. Imao je veliku ljubav prema Ahmedijatu i hilafetu. On je bio jedini Ahmedi u svojoj porodici i često bi govorio šta god smo postigli je zbog Ahmedijata. Uvijek bi govorio svojoj djeci da imaju jaku konekciju sa Ahmedijatom i hilafetom. Njegov djed, Muhammed Azam Saheb, je prihvatio Ahmedijat 1968. godine u Babra Nir Sergoda selu. Moj otac je tada također postao Ahmedi. Po stare dane je naučio da znači čita Kur'an i proučavao je mnogo i da bi završavao Kur'an 1-2 puta mjesečno. Tok Ramazana bi proučio 2-3 puta Kur'an. Pomagao bi siromašne i nikada ne bi nikoga vratio da im ne pomogne. On kaže, moj otac bi mi govorio sve blagoslovi su zbog toga što je on, kao njegov otac bi rekao, dao svoj život u službu islama. Mubashir Džuvejd Saheb, njegov drugi sin, kaže da je on bio finansijski sekretar nekoliko godina i moj otac je uvijek redovno isplaćivao svoju čendu. Kad bi god dobio penziju, prvo bi pokušao da isplati za cijelu godinu svoje znači čende. I prije nego što će umrijeti bio je zabrinut da li je isplatio sve. I bio je zadovoljan da mu je Allah podario da on može da je isplatio sve. Neka Allah dželešanuhu mu podari milost i oprost, a da sabor njegovoj porodici.
Dženaza je Habib Muhammed Shatri Sahib. On je potpredsjednik u Keniji, sin od Muhammed Habib Shatri Sahib. Oni su arapskog porijekla. Preminuo je nedavno u 56. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi, iza njega ostaju roditelji, supruga i 3 djece. Amir iz Kenije piše, njegova porijeklo je iz Jemena. Habib Shatri Sahib, njegov otac je 1982. godine prihvatio Ahmedijat i vrlo je iskrena porodica i Ahmedi muslimani. On je također prihvatio Ahmedijat poslije njegovog oca sa svojim sinom. Bio je vrlo pametna osoba. Škola ga je također poslala u Francusku da se školuje. Uvijek bi govorio, njegovi najbolji trenuci u životu su bili kada se sastajao sa halifama. I on je upoznao Hazreti Halifatu Mesih IV. I također se sa mnom upoznao. Imao je razne odborske dužnosti. I nacionalni sekretar religijskog znanja je služio prije nego što je preminuo i potpredsjednik Kenije. On kaže, znao sam ga 20 godina, imao je veliko poštovanje prema onima koji su dali svoj život u službi džemata i sve što bi mu se dalo da uradi za džemat, to bi ispunio. Bio je redovan u svojim namazima, pratio je Allahova naređenja, redovno je udjeljivao, imao je prelijepe moralno stanje, pomagao je siromašnima, bio je poslušan svojim roditeljima i također je gledao i svoje braću. Imao je velike pozicije u velikim organizacijama. Allah ga je blagoslovio sa mnogo imovine. Znao je mnogo političara i mnogih ljudi, ali nikada nije krio Ahmedijat, već je to uvijek govorio u vezi Ahmedijata i mnogi političari i važni ljudi iz biznisa iz Mombase su bili na njegovoj dženazi. Da Allah dželešanuhu mu oprosti i podari mu milost, a sabor njegovoj porodici. Treća dženaza je Anubi Madingu Sahib, predsjednik džemata u Zimbabveju. Preminuo je nedavno i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov sin Yusuf Anubi Sahib piše, on je predsjednik zajednice u Zimbabveju. On piše da je njegov otac bio sunni musliman i bio je protivnik zajednice. Imao je veliku ljubav prema islamu u svom srcu. Bio je u Milaviju prvo, gdje ima velika opozicija protiv džemata, pa je onda se preselio u Zimbabve. Zbog njegove ljubavi prema islamu, on bi tu organizovao namaze u džematu da se klanjaju. Ima je veliku želju i žudnju da postane ispravni musliman. Semiullah Sahib, naš misionar, kaže da ga je on kontaktovao i imali su mnoge razgovore, diskusije i na kraju on je prihvatio
Ahmedijat i bio je prvi, znači Ahmedi u njegovoj tom mjestu. Poslije prihvatanja Ahmedijata on je imao također opoziciju protiv njega i prolazio je kroz teška vremena. Napustio je taj centar koji je on započeo da bi se ti muslimani iz tog mjesta skupljali, klanjali namaze zajedno i onda je počeo da klanja u svojoj kući i da ima džumu u svojoj kući sa svojom porodicom. Kako god, on nije izgubio svoju hrabrost i nastavio je da govori o Ahmedijatu i mnogi ljudi su čuli o Ahmedijatu od njega i također su mnogi se pridružili Ahmedijatu zbog njega. Bio je vrlo, znači, dobra osoba. Svojim, znači, novcem je kupio zemlju u Zimbabveju i tu se sad pravi džamija. Njegova želja je bila da se ta džamija završi dok je on još živ, ali je i dalje, znači, još se pravi. On je bio vrlo lojalna, iskrena osoba i često bi, znači, pomagao da riješi probleme drugih ljudi. I prije nego što je bio الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر